igre. Može biti žešće, žešće, jače, jače. Da, jedan pravi igre. Publika može napraviti za umornu publiku. Kepće, što drži, što pivo, aplodiraj Kepće. Kako dobra borba, dobar meč između Čube I Zeće, Čube Dine Ramljaka I Zeće Mekra Đulana. Dobra borba je. Tako je momci, I poslije borbe sportski pozdrav ruka ruci. Posle pete imamo I šestu borbu, šesti par. Jedna od udarni, manži poko. I Zećo, Utić, Sutić, Mostić I manži poko. Od Muhameda Živčića. Učuj navijača. Tradicija se već zove Koride, prva nedelja, osmo mjesec uvijek, a kaže Ivo I Stipo Miter, ja sam I naša ide. Tradicija osvoje, posluši 11.6. naredne godine. Ove godine bila 12. Ukoliko ne pada, Čuba! Vratića se Zećo, može lopu za ovo publiko! Kako ide borba za borbu? Sve će biti jači I jači. Ti je bol nema gore, jel? Sad će ovdje opet. Opet, gledaj, sad se pinje uzad. Bole njega noge. Hoće pa skušta njega. Hoće sa visine I čovjek. Gledaj, opet sve njihova. Zeća parkira. Nema danas, ovo su Koride. Ovo je ono što treba da doživimo. Možda neke I neću spomenuti. Danas, ali svih profesija, svih danas nacija, o tome ne želim ni pričati, svi su isti na Koridama. Ima I bajkera danas iz Herzegovine. Ti šušnjare, je tako time, Ivo je došao. Bajker danas, ostavio je da kaži. Se I on vraća kući. Ovo idemo što je Areni. Čuba opet napada, Zećo uzvraća. Ali ne damo sad uzobalu, Svih uzrasta imamo od jedne godine do 100 godina danas posjetilaca. Da je bakro prošlo godine I sjevor. Gotovo. Sad Nema više obale. Ga napada ovaj. Ne mre vrati. Posebno mi je drago vidjeti, može me neko I pogrešno shvatiti, kada neko vidi, vidim omladinu, mlađu djecu. Radio će ovaj posao, dugo veče, ima oni koji su imali godinu, dvije, tri, već imaju 23. Dolazi. A damama, posebno, dobrodošlicu želim, ima one koji nisu htjeli doći, ali eto, došli su danas. Ošli na nastavnicu.
Čuba napada Zećo, uzvraća, možemo li uzvrati još jednim aplauzom publiko, da gradimo ovu barbu publiko. Opet tu obol, one. Opet tu obol. Jedna poza, ovako, gani, ubiju. Izgubio što je. On je bio cijelo vreme. Nije tako uro. Kako ga še pozada, sam je žalost. Ne cijelo vreme napad isto tu se. Evo jedna informacija već iz prve ruke i krivoroge mesne industrije Bajera ide, kaže, u Olovske luke Sretno, kod Ine i Mirce Zukića, 38. Uporan je Zećo. Go! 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 Go!
mjesta industrije Bajra se zahvaljuje svima vama danas na posjeti, a posebno svojim saradnicima, svojim poslovnim partnerima koji je danas dosta danas ovdje, tako Hajdine, koji su došli da podrže ovo sve. I doktor Jozo Perušković danas evo maše mi rukom, došao, kaže, pravit ćemo opet, jel tako nešto? Po vremenu datumu bit ćete obavješteni. Pa da vidimo sada, i sada vidimo maše na pozoru publikom, vratio se Čuba i Zećo. Pustimo neka ga tamo, ga tamo rešite.